Poštovani građani Sarajeva, poštovani građani i građanke Bosne i Hercegovine. Iako sam se trudio i uspio zajedno sa mojom porodicom biti na većini do sada održanih skupova koje su organizovali porodica Memić, njihov advokat Ifet Feraget i prijatelji ubijenog rahmetli Dženana Memića, prvi put govorim. Mi svi i svi oni koji imaju trunke ljudskosti i morala znaju dobro za stravične zločine ubistava Dženana Memića i Davida Dragičevića i organiziranu akciju mafijaških vlasti na zataškavanju tih zločina. No, ono što vjerujem neki od vas i dobar dio javnosti ne znaju, da zločini Dragičević i Memić nisu jedini. Prije više od pola godine meni se obratila za pomoć časna i hrabra porodica Hadžagić. Ono što sam od njih čuo zaledilo me je. Prilikom jedne rutinske policijske intervencije u Sarajevskom starom gradu, policajci su na smrt pretukli i ubili našeg mladog sugrađanina Adnana Hadžagića. No, to nije najstrašniji dio ovog zločina. Policija i kantonalno tužilaštvo u Sarajevu su učinili sve da zataškaju zločin i Adnanovu smrt predstave kao posljedicu nesretnog pada sa zida, ne visine 50, nego visine 2 metra. Porodica ubijenog Adnana Hadžagića je trpila nevjerovatne pritiske iz policije i kantonalnog tužilaštva u Sarajevu da rahmetli Adnana sahrane bez obdukcije. Sramne i nehumane pritiske da Adnan bude sahranjen bez obdukcije pravdali su navodnom brigom za troškove koje će Adnanova porodica platiti za ležanje tijela u mrtvačnici. No, porodica Hadžagić i nevjerovatno hrabra Adnanova majka, gospođa Hatidža Hadžagić, na to nisu pristali. Nakon prve obdukcije Adnanovog tijela, tužilaštvo se našlo u nevolji. Nalaz sudskog vještaka je pokazao, bez ikakve dileme, da je Adnanova smrt posljedica brutalnog policijskog premlaćivanja. Onda je kantonalno tužilaštvo sedmicama smišljalo šta da uradi, pa je organiziralo i drugu obdukciju, ovog puta u Tuzli, i nalaz druge obdukcije je dao isti, nedvosmisleni rezultat. Adnan Hadžagić je ubijen brutalnim premlaćivanjem od strane policije. I tek je onda, nakon skoro 80 dana od zločina koji se dogodio 31. jula 2020. prošle godine, Adnan mogao biti sahranjen. No, od tada pa sve do danas, ovaj zločin za kantonalno tužilaštvo u Sarajevu ne postoji. Nema suđenja, nema optužnice, nema čak ni imena osumnjičenih, iako svi znaju da se radi o policijskim službenicima koji su pokušali falsificirati uzrok Adnanove smrti. Poštovani građani Sarajeva i građani Bosne i Hercegovine, po 20. put porodica Memić i advokat Ifet Feraget
danas nam pružaju priliku da pokažemo i dokažemo da nismo ovce, da smo zadržali mrvu ljudskog dostojanstva građana koji žele da žive u slobodi, a ne u strahu od zločinačke vlasti, korumpiranog tužilaštva, sudstva i policije. Ako se pitate zašto živimo ovako kako živimo, zašto su kriminalci na vlasti od naše zemlje napravili najjadniju i najtužniju državu u Evropi, možda vam mogu neskromno ponuditi odgovor. 25. juna 2019. godine u Pragu, u Češkoj Republici, su održane demonstracije građana protiv odluke korumpiranog češkog premijera, notornog tajkuna i milionera, da za ministricu financija postavi svoju blisku saradnicu. Na te demonstracije je izašlo, znate koliko Pražana? 250.000 građana Praga. 250.000 građana Praga. Čini mi se da u rezultatu poređenja između nas i građana Praga treba tražiti razloge bijede, očaja i nesigurnosti u kojoj mi ovdje godinama živimo. Šta se to dogodilo sa Sarajevom i Sarajlijama? Sa gradom i ljudima koji su u ratu pružili herojski, historijski otpor stostruku nad moćnijim fašistima sa okolnih brda. Kako je moguće da smo postali ono što iz pristojnosti i poštovanja prema vama neću izgovoriti? Kako je moguće da više Sarajlija ode na koncert Svetlane Ražnatović u Lukavicu nego na proteste otpora protiv zločinačke vlasti? Zamislite šta bi se dogodilo da se ispred kantonalnog tužilaštva u Sarajevu okupilo umjesto 50 građana, 50.000 građana sa zahtjevom za smjenu kantonalne tužiteljice Sabine Sarajlije, očito dostojne nasljednice glavne tužiteljice Dalide Burzić, koja nam se možda smije dok ovo gleda iz fotelje sutkinje suda Bosne i Hercegovine. Poštovani građani i građanke, vi znate za istorijski govor Martina Luthera Kinga iz 1963. godine i početka čuvene rečenice I have a dream. I ja imam san da građani Bosne i Hercegovine dostojanstveno ustanu i otmu vlastitu sudbinu i sudbinu svoje djece iz ruku nacionalističke bagre, kriminalaca i mafijaša koju nas jašu preko 30 godina. Naši neprijatelji nisu ni Bošnjaci, ni Srbi, ni Hrvati. Naši neprijatelji i dušmani naše djece su Bakir Izetbegović, Milorad Dodik, Dragan Čović i Kamarile. I kamarile njihovi parazita koji nas ubijaju, ponižavaju i od nas i od naše djece prave gastarbajtere, a sve to uspješno decenijama maskiraju brigom za nacionalne interese Bošnjaka, Srba i Hrvata. Šta ćemo mi? Šta će svi oni koji ne mogu doći do Asima da im riješi problem? Šta će oni koji nemaju za lijekove, a kamoli za glamuroznu milionsku svadbu kojom se blokira pola Sarajeva, za vjenčanje,
за вјенчање у којем е духовни, а валјда би требало да буде и морални лидер муслимана, матичар, и то у Гази Хусенбеговој джамији. Док се ти велики национални лидери као меѓусобно колју, а наводно све за интересе свог народа, Бакир Изетбеговић је тај којег ће Никола Шпирић назвати да му запосли сина у обавјештајно-сигурносну агенцију БиХ. Драган Човић је тај којег ће Бакир Изетбеговић назвати да му преко свог федералног министра здравства сачува фотељу своје султаније у клиничком центру у Сарајеву. Milorad Dodik je taj koji neće dozvoliti korištenje naših helikoptera za gašenje požara u Hercegovini, ali će helikopterom otići na proslavu rođendana Dragana Čovića. Zar mi ne živimo ono što bi bilo komedija, samo da nije tragedija? Federalni premijer Fadil Novalić, Fadil 007, nula nabavljenih vakcina mimo sadake, nula kilometara autoputa i sedam gluposti na dan. Umjesto smjene ili ostavke, većinu vremena provodi u sudnici ili pripremama za suđenje povodom optužnice za teško, nečasno, krivično djelo. Dok nam kao rješenje za ponižavajući životni standard nudi kupovinu 37% manje ulja, prije će se riješiti misterija čudovišta iz Loch Nessa, nego to koliko lažnih diploma ima direktor agencije koja bi trebalo da brine o našoj sigurnosti, ili kako je i gdje direktorica kliničkog centra u Sarajevu misteriozno magistrirala i doktorirala. No, mi se ne smijemo i nećemo prepustiti beznađu. Ugledajmo se na časne, hrabre i stručne osobe kojih ima, i to nikako mali broj, i u tužilaštvima, i u sudovima, i u policiju. Uostalom, ohrabrimo se sudijom Igorom Todorovićem i policajcem Nerminom Šehovićem. Do nas je! Na kraju, ali nikako najmanje važno, dozvolite mi, siguran sam i u vaše ime, da kažem jedno veliko ljudsko hvala porodici Murisa Memića i advokatu Ifetu Feragetu. Upravo su oni ti koji su unatoč vlastitom bolu i velikim odricanjima, oni koji se bore za naše ljudsko i građansko dostojanstvo. Advokat Ifet Feraget s tvojim stručnim ljudskim angažmanom čini čast advokatskoj profesiji. A kada bi se zlatni ljijani koje su dobijali heroji odbrane Bosne i Hercegovine u ratu dobijali danas u miru, Muriz Memić bi bio više nego zasluženi dobitnik. Poštovani građani Bosne i Hercegovine, dosta je bilo i mojog govora i njih. Ako su oni zločinci, kriminalci i snobovi, mi nećemo i ne moramo biti robovi. Do nas je! Hvala.